بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ثم بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ovo je samo još jedno naše druženje u nizu druženja iz ciklusa U potrazi za znanjem, gdje se govori, odnosno gdje ćemo govoriti, inšallah ta'ala, večeras o jednom lijepom, poželjnom svojstvu svakoga onoga koji traga za znanjem. Jer nemoguće čovjek traži znanja da ga ama baš ni u kom segmentu ne primjenjuje. S jedne strane, s druge strane, put ili način kako doći do znanja ne može osim onaj koji je skroman, koji je skrušen, koji je ponizan pred onim kim uči i isto i kada želi druge da nauči. Ovo svojstvo je svojstvo poslanika, alejhi salatu vesselam, i ne samo njega, nego svih poslanika, alejhi salatu vesselam, i ovo svojstvo je bilo i ashaba, radijallahu anhum, uprkos tome što su mnogi od njih doživjeli, postigli deređe, stepene u društvu, u njihovom dobu, ostavili su traga u istoriji, ali nisu se nikada uzdizali, odnosno nisu nikada zlopotrijebili svoj položaj da bi ponizili muslimane oko sebe. Naprotiv, njihovo prisustvo je bilo samo da ojačaju snagu muslimana. Ja ne znam, jeste li vi kad čuli za priču o Kanki Musi? Za men su se čuli. Mensa Musa je poznat. Da je uništio onaj vrijednost zlata, koliko 10 godina više je potrajalo. Ali Kanka Musa je bio jedan vojskovođa, vladar, i kad su onaj muslimani, kad se izdešavalo u Andaluziji, ono što se izdešavalo od pada Andaluzije, od napada na muslimane, Kanka Musa je bio na konju, priđe mu jedno dijete i među zarobljenima tu je bio bilo neko svešteno lice, bili su tu koji kakvi monasi, uglavnom glave kufra i glave borbe protiv muslimana u Andaluziji tada. I priđe njemu neko dijete i kaže: ja emir el mu'minin. Maleno dijete. Kaže: zarobili smo mater i sestru. I on sa konja se okrene i kaže: epšir ja šibrel islam. Reci laviću islama. Kad su ovi čuli kako se on obraća djetetu, on su kaj pogled glave, znali su da neće proći dobro. Kaže: ko ti je zarobio mater i sestru? Kaže: vojske od ovih ovdje. I djete znalo podorama, ono, krstovi i tako dalje. Kaže Kanka, rahmehullahu ta'ala, evako. Sad ćeš kada poslat svoje zaslanike da traži njegovu mater i sestru. Pratit će 70 deva, 70 konja, ćete natovar svega i svačeka, otuda, i 1000 robova ćete im pokloniti što ste izabrali. Kaže ovaj: a ako ne budemo, kaže, mogli je naći, možemo platiti krvarnu. Kaže: vallahi, kad bi Britaniju stavili u jednu čizmu da je obujem, a Francusku u drugu da je obujem, vallahi ne bi, kaže, mogli otkupiti njegovu mater i sestru. Kaže: odmah. I kaže u radcu, i našli su. Našli su ih i doveli, i to u svojstvu kako je naredio Kanka Musa. Zato što su znali, a nam oni, da Kanka neće stati kod toga da dopusti da ovo dijete onaj plaće za svojom majkom i svojom sestrom. Ali pazite poniznosti, pazite, dakle, ti skromnost prema tom djetetom maksimum. Dakle, reći šta treba. Vladari kad su vodili brigu o svakome oko sebe, svima je bilo dobro. I muslimanima i nemuslimanima. Svima. Zato Allah subhanahu wa ta'ala vodi halalte, voli skrušenost, voli skromnost, voli tu poniznost. Posebno kada nešto naređuje da se to uradi, kada zabranjuje da se toga insan kloni. To je časno mjesto koje se postiže samo, postiže ga onaj ko se pokori pred Allahom subhanahu wa ta'ala, a isto tako se ponizi pred muslimanima u situacijama kada treba da bude ponizan, a ova poniznost nije sramoćenje, nego jednostavno ona skromnost čovjekova da sasluša, da popriča, da posavjetuje. Jer imate mnogo, dakle, situacija kada vam neko dođe pa zatraži od vas savjet, želi samo da razgovara, želi jednostavno da vam nekad kaže neku svoju tugu, pa ti kažeš: Bujrom, reci šta ima. Reci šta te muči. Možda mu nekad ne možeš ni pomoći. Možda ćeš mu lijepo riješeć, dovu ćeš mu proučiti. Ne možeš ga, ili materijalno ćeš ga nečim malo onaj pod pomoći, ali ne možeš mu riješiti sve njegove probleme. Međutim, u najgorem slučaju
barem ćeš ga saslušati i onaj od tebe će čuti samo lijepo. Allah te bareke ve taala kaže: "Wahfidh janahaka lil mu'minin." U tefsiru "Wahfidh lahum janaha dhulli min ar-rahme." Kada Allah džalšanu govori za koga? "Wahfidh lahum janaha dhulli min ar-rahme," za roditelje. Pa u tefsiru pojašnja jer ovdje dženah dolazi od riječi, šta? Krila. Ima li insan krila? Ne ima insan krila. Kako ćeš ti sad to metaforičko značenje prenijeti u stvarnost? Pa stoji, ne znam čiji je tefsir, to sam pročitao onaj kad sam ovo predavanje onaj pripremio. Kaže, kada ptica leti, znate kako ptica leti? Komunja, kotica. I kad približava se gnijezdu, šta radi? Usporava, jel de? Da ne uznemiri ptičiće, da ne razvali gnijezdo, da sebe ne pojeli, i tako, tako ptica, ono, polako slijeće, smiruje se i polako dok se ne spusti. Dakle, ovi ajeti, وَحْفِضْ جَنَاحَكَ لِلْمُؤْمِنِينَ, neka tvoj odnos, dakle, kad prilaziš ili ti prilaze vjernici, neka bude tvoj odnos prema njima takav, blag, dakle, budi skrušen prema njima. Nemoj im, šta je, šta hoš, šta si zinovo, odi vam, koga je, gonite ga i tako dalje. Strašno je nezgodno, jer dok neko te traži, njemu nešto treba. I u onoj situaciji kad ti trebaš, to je taj, dakle, trenutak kad ćeš ti da pokažeš svoje pravo lice. Malo prije sam rekao, na samom početku, bez obzira koliko možeš mu pomoći ili ne možeš, ali ima taj jedan lijep prijem. Likum salam, rahmatullahi wabarakatuh. Kaže Allah te bareke ve taala u Kur'anu: "Walau kunta faddan ghalid al-qalbi lanfadhu min hawlik." Da si bio fadd, dakle osoran, ghalid, grubog, ghalid al-qalbi, grubog srca, niti bi oni od tebe primili, niti te uzeli kao svog učitelja, kao svog malima, kao svog mudarisa, len fadlu min haulik, razbježali bi se od tebe. Ali Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zbog tog svojstva zadržao i proširio islam na takav način. Allah dželešanu kaže: "Vola temši fil ardi merha." Nemoj na zemlji hodati nadmeno, dakle suprotno od onoga kakav treba da bude vjernik, to jeste skrušen. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Wahfid jnahaka limen tebe'aka min al-mu'minin." Budi, dakle, blag, budi skrušen ili onaj skroman prema tim muslimanima, odnosno vjernicima oko tebe. Wahfid jnah, ono malo prije što sam spomenuo, kakav trebaš da budeš prema njima, u svakom smislu. Ako je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao onakav odnos kakav imao prema jevrejima u Medini, da im nije htio činiti zulma, ako ima onakav odnos kakav ima odnos kada mu dođu delegacije kršćana, pa ih nije poslanik sallallahu alejhi ve sellem ponižavao, primao, razgovarao, sa njima raspravljao. Pazite, došli mu u džamiju, došli mu u Medinu i tvrde oni da šta? Da Allah ima sina. Kad ti sad bio vladar i kad ti došli, dakle, monasi i tako dalje, ljudi koji promovišu, dakle, svoje ubjeđenje, svoju vjeru i kažu: "Mi tvrdimo, a ti imaš vlast, možeš da uradiš šta god hoćeš." Ti bi nasilu njemu htio da istjeraš tu ljubav prema onaj, odnosno prema tom vjerovanju, ubjeđenju da Bog ima dijete, ili koliko bi imao sa njim sabora da sa njim raspravljaš, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije. I na kraju kad se rasprava završavala, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Vidimo se kad je sutra nam u Bahel." I kad se sastale, bio među njima najpoznatiji mona Amir, i kaže njima, Amir, kaže njima ovaj mona: "Znate li da govori istinu? Znate da je poslanik? Ako se, kaže, budemo sa njim proklinjani, neće niko od nas tići do Jemena. Svi ćemo završiti i naši će kaj porodice završiti. Hajmo mi, kaže, prihvatiti od njega da mi njemu platimo džiziju i hajmo mi, kaže, mirno svojim putem." Ali Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio i prema njima onaj blag. Ta skrušenost, ta skromnost čovjekova biva razlogom da se uzdigne na dunjaluku, na ahiretu. Ona biva uzrokom ili povodom pravednosti, ljubavi u, dakle, u društvu. Zato je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, odnosno njemu je bilo naređeno, a također naređeno i vjernicima nakon njih, nakon njega sallallahu alejhi ve sellem.
A oni koji uče, oni koji se susreću sa ljudima, oni koji susreću sa masama, oni koji rade, posebno dakle ljudi koji imaju stalni susret onaj, u javnosti, bez obzira da li ti bio onaj, u školi učitelj, da li ti bio imam u džami, da li ti bio doktor onaj, u ambulanti ili u bolnici, dakle gdje god imaš susret, dakle, susrećeš se mnogo sa ljudima, ovo ti mora biti dakle, svojstvo. Šta je skromnost? Šta je skrušenost? To je prihvatanje istine i izbjegavanje pravoga propisa. Na primjer, kada Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem definiše oholost, šta se kaže za oholost? Patrul haq, odbijanje istine. Dalje, ponižavanje ljudi. E, ovo svojstvo je sasvim suprotno. Da prihvatiš ljude onakvi kakvi jesu, jer svako je častan kod Allaha dželešanu kao insan. Primjer radi, ja ne znam, vjerovatno, možda je to nekad neko pisao o tome i tako dalje. Dakle, priča o tome šta znači rasizam, šta znači sebe smatrati onaj vrijednijim od drugih. Na avionu se našli putnici, pored jedne bijele gospođe je sjedio neki crnac i ona je nazvala, odnosno pozvala stewardesu, king, king, ping, ping, kaj ne želim da sjedim pored ovoga čovjeka ovdje, ja želim bolju poziciju, ja ovako, ja onako, ja sam, tako dalje. Stewardesa kaže, izvinite mi, onaj, ne možemo donesti odluku o promjeni mjesta, avion je pun, ja moram, kaže, pitati kapitana, pilota. I ona se vratila i kaže, gospođo, dakle, kapetan je rekao, odnosno pilot je rekao da se vam udovolji vašim zahtjevima, ona se sve uskomšala. Mi, kaže, imamo jedno slobodno mjesto u biznis klasi. Nije, kaže, običaj da premještamo iz ekonomske klase u biznis klasu, ali mi ćemo to ovaj put, kaže, onaj stupiti. Molim vas, kada se pomognete da gospodin prođe u biznis klasu. I on njega odvedu i poslali ga u biznis klasu. I time se priča i završila. A ta gospođa ne zna da je Adem Alisa Tveselam bio crn. Ta gospođa ne zna da ako vjeruje, ako je, dakle, kršćan, ako vjeruje u Tevrat, ako vjeruje onaj, u svete knjige, da je Musa Alisa Tveselam bio crn. Tamnoput. Ali baš tamnoput crn. Kod nas bi to bilo mrko. Da osnova ljudske vrste nisu bijeli ljudi. Šta vi mislite kako nas crnci vide? Hoćete da vam kažem? Ha? Ko bijelca. Oni nas vide kao gubave. Znate li onaj beres, onu bolest, kada neko ima onu boju kože, pa imate onu, još onu drugu boju. Kako se to kod nas zove? Ha? Albinci, jel, albino? E, mi smo za njih još gore od toga. On nas kada vidi, on nas vide blijedima, on nas vide bolestima. Dakle, nemojte misliti da ljudi nemaju oči. Nemojte misliti da ljudi nemaju jezike. Gdje mi pomozite ono dolje u Južnoj Africi, kako se zvao onaj sistem, naziva onaj, molim? Apartheid. Bola ne bio, došli ste ljudima, nametili ste im onaj teror, odzijeli im njihovu zemlju. Ili isto kao i dolje u Australiji. Kaže, jesu, kaže, muslimani naselili onaj Novi Zeland i Australiju, zaslužili su ono što im se desilo. Pa drug moj, ako ćemo potom, poslat ćemo te aboriđane. Nek te oni preispitaju, ti došao na njihovu zemlju, ti došao na svoju zemlju. I bliži su im oni tamo mrki iz Šri Lanke, iz Bangladeša, iz Indije, muslimani, nego što si ti. Ali jok, bijelac, mi smo imali onaj, dobro nismo imali, ali mogli smo imati problema, imali su Rusi probleme, mi Bosanci nismo, nismo bili kavgađije, jer mi smo možda učimo vjeru i tako dalje, nas nije plaho zanimala te rasističke podjele, ali su se Rusi kod nas, recimo, tukli sa crncima. I sad, pitam ja ove crnice, što se vi toliko mrzite sa Rusima? Šta je? Kaže, dakle, i oni, i Filipinci, i tako dalje, dakle, sve te tamo nacije koje su bile kolonizirane od bijelog čovjeka. Kaže, one Harmine, kod nas vlada, dakle, mišljenje da je bijel čovjek zao. I nikad bijelog čovjeka ne vidimo dobri. Ovo, kao što smo mi ovdje sa vama, da nas veže onaj bratstvo Islama, to je nam, kaže, sve. I to je na nas, to je za nas, kaže, put kako da se priviknemo na vas. Pazite, on se privikavaju na nas. Zato kada nemojte misliti da smo mi rasa, da smo mi uzdignuti. Nismo Allahami. Onaj, jer mi, Afrikanci, nisu došli da onaj, konziraju naše zemlje. Bijelci su došli u njihove zemlje. Bijelci su eksploatisali njihova dobra, njihova bogatstva. Elemne se.
Ali kaže, mi onaj podnosimo da toga, a to što imamo problem sa ovima je upravo zbog te boje koši. A pobili se oko položaja stolova i stolica u restoranu. Skrušnost, skromnost je razlogom da bude čovjek uzdignut na dunjalku i na ahiretu, što malo prije spomenuo. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem hadisu od Ebu Hurajre radijallahu anhu, a bilježi ga Imam Muslim u svom sahihu. Kaže, ma naqasat sadaqatu min mal, wa ma zada Allahu abdan bi'af illa izen, wa ma tawada ahadu lillahi illa rafa'ullah. Neće se imetak umanjiti sadakom, a o tome smo puno puta pričali. Kaže, niti će Allah subhanahu wa ta'ala robu povećati sa opraštanjem osim ugled i čast. Ako god se ponizi pred Allahom, Allah će ga ustići. Isto kao ona je vama dobro hadis, vama dobro poznat hadis gdje Allahom poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ko ste nešto radi Allaha, Allah će dati bolju zamjenu. I ovdje isto. Ostaviš raspravu, Allah će ti dati onaj pobjedu. Ostaviš uzdizanje, odnosno oholost, Allah će Žešanu da te uzdigne. Posebno u situaciji, u trenucima, kada čovjek može, jer kaže Allahom poslanik sallallahu alejhi ve sellem, garantujem svakome, dakle, kuću, na ulasku, u sredini i u vrh dženneta. Pa je Allahom poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo trojicu ljudi, među ostalog onaj ko ostavi raspravi kada je u pravu, onaj ko ostavi svađu i tako dalje. Zbog čega? Zato što čovjek ne želi da priđe na nivo oholosti u raspravi ili samo da potvrdi svoj stav. Zato imam Šafija rahimahullah ta'ala govorio, uvijek mi je, kaže, bilo drago da se u raspravama dođe do istine, pa makar bila na jeziku moga, onoga tamo suprotstavljenog. Bila mi bitna istina. Nije bilo bitno da pobijedim ja u raspravi. Rahimehullahu ta'ala. Ako pogledate poslanike kroz istoriju, na primjer, Musa alejhiselam za sebe kaže da je najučeniji, za sebe kaže da je Allahu najbliži, tako dalje, ali kad je došao u Medijen, kada je vidio one dvije žene, odnosno dvije djevojke, da ne mogu da napoje stok, šta je prišao? Prišao, pomaku kamen, što nije mogla učiniti skupina ljudi. Pomaku je kamen, napojio im stok, vratio onaj, pustio im stok i vratio kamen na njegovo mjesto. Mogu je reći, mene je Allah poslao, nisam ja sad izanje kamenje. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, primjera da večeras ne možemo završiti predavanje samo kad bi navodili njega i njegove primjere. Alejhi salatu vesselam. Sve što je onaj radio, svaki drugi čovjek radio poslanik sallallahu alejhi ve sellem od poslova. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada su jednom prilikom izašli oni ashabi, pa kaže neko od ashaba, ja ću, kaže onaj potkuhat ljev, kaže ja ću donijeti vodu, ja ću, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, odeja da skupim kaj drva. Kaže Allahu poslanik, odeja da ni drva. Kaže svi mogu i ja. Alejhi salatu ve sellem. Za razliku od kraljeva, za razliku od vladara, za razliku od velikana, dakle, oni vođa ljudi koji su uvijek, šta, na prijestolju, zato je Tito zvao Tito, Tito, svi nešto da urade od toga i toga je Tito i to, onaj, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije. Omer ibn Abdul Aziz, rahimahullahu ta'ala, njemu se pripisuje da je on peti halifa, halifa onaj muslimana, pravedni halifa. Sjedio je sa nekim od svojih gostiju i ugasla se svijeća. I on skoči da donese da je ponovo pripali. Pa kaže mu ovaj gost, kaže, Emir ili Muminin, mogu se kaj narediti da je ja ili neko tvoji sluga. Kaže, šta je naštetilo Omer, što je Omer ustao, ostao Omer, Omer uradio, ostao Omer, Omer se vratio. I opet sam kaže, Omer, ništa mu se kaj nije desilo. Ebu Bekr radi lanhu arda, Zaid ibn Usame. Kreće u bitku koju je Allahom poslanik sallallahu alejhi ve sellem na smrtnoj posljedni naredio. I uzme Ebu Bekr povodac onaj, njegove jahalce i vodi priča, savjetuje ga. I Zaidu bilo onaj, teško, bilo mu neugodno. Kaže, ja Emir al-Mu'minin, aj molim te kaj da siđem pa uzjaš ili da siđem. Kaže, nićeš siđi, nići uzjahat. Nići ni jedno ni drugo. Nego kaže, ti si na onom mjestu koji ti Allah subhanahu wa ta'ala dao. Pusti, kaže Ebu Bekr, pusti me kaj da mi se onaj, noge upraše na Allahovom putu. Jer on su već krenuo u boj. Zato alejhi salatu vesselam nije mu bilo teško niti da radi po kući, niti oko svoje kuće, niti da pomogne onome koji ne može. Ja sam, ako se sjećate, spominjao Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem nekoliko puta hadis kad je došla neka curica u Medini, pa je zatražila od njega onaj, da je pomogne nešto da je uradi. Pa kaže, pol dana ga vodala po Medini. Dođu delegacije, pitaju kad došli smo kod Muhameda, alejhi salatu vesselam. Kaže, otišao je da čini uslugu nekoj od curica. Curica ga neka odvela. Možda čak da je bila i šta, i robkinja. Ali poslanik sam se nije htio odbiti. Kaže, pol dana ga voda. Delegacije čekaju. Dok bi kod nas bilo sve na termin.
Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije mu smetalo da se da uzješeni na magarca. Nije mu smetalo da se poigra sa djecom. Nije mu smetalo da nazove djeci selam. Nije mu smetalo sallallahu alejhi ve sellem kad ga neko pozove na sofru, a na sofri se ne nađe ništa osim dakle onaj potkuljenca ovce. Vi znate ko je od vas gulio janjad i ovce? Kad guliš amere, jel da, pa prvo održiš one dole potkuljence i baciš ih. E na to, dakle kad bi neko to skuhao pa pozvao poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njemu to nije smetalo. Došao bi, odazvao bi se sofri. Dakle, skrušenost, skromnost, totalna poniznost, počinjenost onome što Allah voli, a nikako dunjaluku. Nije bila vrijednost u koži, u zlatu, u srebru, u mermeru i tako dalje, nego ono što Allah subhanahu wa ta'ala, zadovoljan. Kad su pitali Aishu radijallahu anha, kakav je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio u kući, kaže, bio je, dakle, uvijek radio ono što je radila njegova porodica. A kad bi došao, kaže, namaz, ostavio bi, kaže, sve otišao bi na namaz. Nije rekao, moram se spremiti, moram se abdest, moram se namirsati, moram ovo, nemam ja vremena za to, nemam ja vremena za maksume, nemam ja vremena za ovo. Ne, sallallahu alejhi ve sellem nije to izbjegao. U prvom redu čovjek, dakle, onaj, ko želi da postigne ovaj nivo, on se bori protiv šeitana. I zato Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, neće ući u džennetu čije se srcu nađe koliko je trun gorušice oholosti. I zbog toga će oholnici doživjeti to na sudnjem danu, da će Allah subhanahu wa ta'ala pretvoriti u male ljude, da i ostali ljudi mogu gaziti, da ih ponize kao što oni željeli da ponize ljude na ovome svijetu. Zatim, ili drugo, ta skromnost biva razlogom pravednosti, zatim širenje ljubavi u društvu. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednom prilikom, odnosno stoji da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednom prilikom ustao da održi hutbu, pa kaže, Allah mi je objavio da budete ponizni jedni prema drugima. Nemoj niko niskim, ni nad kim da se uzdiže. Nemoj niko nikome da nepravdu čini. Kaže, euha ileja rabbi, moj mi je gospodar objavio. Što znači da je naredio Allah te barek ve ta'ala da jedni prema drugima budu takvi. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem za njega Allah te barek ve ta'ala, dakle, od njegovog života pravi za naš život, pa kaže, odnosno, način, odnosno ugled, لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهُ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُو اللَّهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ. Vi ste u vašem poslaniku, u Allahovom poslaniku imali najljepši uzor za onoga ko se bude nadao Allahu i sudnjem danu. وَذَكَرَ اللَّهَ كَثِيرًا i bude Allaha mnogo spominjao. Zašto se uvijek spominje ko bude vjerovao Allaha i u sudnji dan? Sudnji dan, stalna opomena ili osjećaj da će doći sud. Kako god da se ponese insan, kako god da se ponaša, treba da samo kaže, ljudi kad ne mogu da se osvijete, ne možete ništa, dakle jači se od njega, šta kaže? Vidimo se na sudnjem danu. Ili neko nekoga vrijeđa, nema snage da mu odvrati, ili mu učini mu nepravdu, presudom, ili ovi, ili tužbom, nerealnom tužbom. Sudija presudio ono što vidi pred sobom. A ovaj koji je tužio zna da je to laž. Pa kaže, neka vidit ćemo se na sudnjem danu. I nema ništa gore da neko nekome kaže, hasbi Allah fik, hasbi, dovoljan mi je Allah protiv tebe. Dakle, tad neka zna da će ga Allah subhanahu wa ta'ala uništiti. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, onako kao što stoji kod imama Hakima u Sedreku, vi znate da je imam Hakim bio šija. Ne znate, jel da? Ne znaš da je bio šija. Šija. Dakle, on ti je sve hadise koji nisu spomenuli Buharija i Muslim, ali su bili pod njihovim uslovima vjerodostojni, osim zbog nekih sitnica koje nisu on smatrali, a bili su sahih hadisi, a posebno Ebu Hurejre je Hakim napisao u svom Mustedreku. Zato se zove Mustedrek alama fate šejhen fi sahihen. Mustedrek znači nešto sustići, dostići, postići ili potpuniti. Isti drag. Alama fate šejhen, ono što su propustili dvojica šejhova u svoja dva sahiha. Tako zove njegova knjiga, rahmehullahu ta'ala. A bio je šija. Imam Šaukani, šija. A uzmemo fik od njega. Jer su to bili umjereni i realni ljudi koji su odabrali dakle, put, kako da kažem, jel, onaj, ljubavi prema Ehl Bejtu i na takav način se izražavali kao pripadnici šija, ali su bili pravednici, bili su realni. Za razliku od ovih današnjih koji nema ništa veze sa islamom. Tako u predaju od Kajsa, od Ebu Mesuda, kaže se da je neki čovjek se obratio Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem kada je
oslobađao Meku i drhtao pred Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Polako. Ti se kaže opusti. Ti si kaže, odnosno moraš znati da sam ja kaže čovjek ženi od Kurešija koja je jela suho meso. U nas suho meso je danas meza. A kod njih je suho meso je bila druga vrsta suhog mesa. Ona je meso sa, iz dana kad se ona je meso pripremalo, on bi ga stavio na sunce da se ono osuši. Dakle, da šta? De, da hidrira. Kod nas je meso, kakvo? Na, suho. Nadimljeno. Molim? Ja, u nas je nadimljeno. A kod njih je dehidrirano sunčevom toplotom, da ispari, on se stisne. I to je bila jedna od, dakle, teških vrsta hrana. Pa kaže, ti kad stojiš pred čovjekom, čija je mat bila od Kurejšija, jela je sušeno meso. Nisam ja nikad, nisam ja od kralja porec, nisam ja takav da ti mene bojiš. Zatim Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem navodi drugi onaj primjer kakav treba da bude čovjek, pa makar bio nadležan svima u njihovom životima, njihovoj vjeri ili vojskovođa i tako dalje, kada je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzeo mišljenje Selmana el Farsija kada je iskupao Hendek oko Medine u odbrani, stvarno nije to bio Hendek oko Medine, to je bio Hendek pred Medinom, jer se taj Hendek onaj često spominje, zato je istorija uvijek problematična jer je ljud prenosi onako kako njima paše da ispričaju nekom. To palo na, nije Hendek bio kod Medine, Hendek je bio od brda do brda, odakle se mušici očekivali, muslimanske vojske su uzeli sebi onaj brdo uhvati za leđa da im ne mogu mušici prići. Pa je sallallahu alejhi ve sellem pošao Selman al-Farsija. Pa je alejhi salatu ve sellem pošao Hababa ibn Munzira kad su sišli na Bedr. Bedr 180-190 km od Medine. Svi su tamo i na 100 i odnosno na 200 km, hajde zaokružimo, ko su joj zaokruživali kakav je bio ovaj krug Hendeka. Dakle, na 200 km od Medine, prvo što ti treba je šta? Voda. Pa kaže Hababa ibn Munzira, Allahov poslanik, kaže, ja sam na tvom mjestu, ja kaj ne postoji šatore gore, ja postoji šatore dole ispod ona izvora, onaj bedranski izvora. Kaže Allahov poslanik, sam upravo si. I to je bio jedan od dobrih razloga zašto su muslimani mogli da izvojevaju bitku, odnosno da pobjedu na Bedru, zato što mušnici nisu mogli da povrate, što mi rekli, dušu, nisu mogli onaj doći do vode. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kao što stoji u hadisu od Bera ibn Azima radijallahu anhuma, da je na dan kopanja Hendeka onaj nosio prašinu zemlju nosio sa ostalim ashabima. A povrh svega toga i pjevušio sallallahu alejhi ve sellem, pa kaže: "Tako me Allaha da nam nije Allaha, niti smo pravim putem krenuli, niti smo davali zekat, niti smo klanjali." I onda Allahu poslanik se nekoliko strofa rekao u tom onaj smislu. Zatim Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kao što stoji kod Ibn Mađe, od Ebu Hurejre radijallahu anhu, da je rekao: "Nije Allah poslao ni jednog vjerovjesnika da nije čuvao ovce." Pa kažu ashabi, kaže: "I ti Allah poslao?" Kaže: "Ja isto. I ja sam, kaže, čuvao ovce stanovnicima Mekke za sušeni sir." A njihov sušeni sir, oni ga ovako protiraju kroz sve prste, pa izađe, dakle, dobije onaj oblik onoga boksa, pjesnice. Pa bi kaže Allah poslao sallallahu alejhi ve sellem: "Čuvao sam, kaže, za sušeni sir, za svaku ovcu dobijem, kaže, po tu jednu grudvu sira." Alejhi salatu vesselam. A nije ga to, ako je Allah dželešanu se zadovoljio da to bude posao onaj vjerovjesnika, poslanika, zašto mi onda počesto hoćemo čovjeku reći čobana jedan? Ma nije ovo što je on čoban, nego što si ti čoban u glavi. Nije sposoban. Allah te bareke ve taala je dao svim poslanicima da budu čobane, da čuvaju ovce, zato da se nauče upravo ovome, odgoju ljudi i da trpe, jer kad se hoće da se istakne nečija glupost, šta se kaže? Ko ovca? Je li tako? Glupa ovca. Tuka ili kokoš. Ali ovca je izrazito. Sve ode tamo, ona ode tamo. Držte je. Ja ne znam jeste čuvali. Ja jesam. Mene je ovaj ponio preko bašče. Nisam ga nikad zaboravio. Da, danas ga nisam zaboravio. Ta sam imao samo 13 godina. Znači prije koliko? Mnogo, 31 godina. Zapamtio sam to govna. Ali ode on, što, pa ovan. Hoće on da ide svojim putem. Helem ne ise. Pa on, poslanici su svi čuvali ovce da se nauče kako je sačuvati džemat, kako je odgajati ljude, jer u tim stadima među ljudima ima različitih ljudi, ima različitih mišljenja, ima različitih pogleda, različitih pravaca kojima bi oni išli. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem se nije uzdao, kao što stoji kod hadisa od Ebu Mame ibn Sehla ibn Hanifa, ono svog oca radijallahu anhu prenosi,
da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem obilazio slabe muslimane, obilazio bolesne muslimane, odlazio na dženazu muslimanima. Nije Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, uprkos tome što je imao mnogo, dakle, onaj svojih obaveza, nisu ga spriječile obaveze da bude i to dio života, njegovog životnog programa, niti termini, niti poslovi sa ljudima i delegacijama, nego Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem odvojio vrijeme i za slabe i za siromašne. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kao što stoji u hadisu od Džafera ibn Sulejmana od sahabe od Enesa, da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem posjećivao ensarije i kada bi ulazio među ensarije u njihove ulice, selamio bi djecu i onaj potrljio bi ih po glavi. Mi danas ne da nemamo prostora da poselamimo među čurliju, mi nekad nemamo prostora da poselamimo svoga brata muslimana, nego okreneš glavu, ona nećeš da mu dadneš pažnju. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kao što stoji kod imama Ahmeda u Musnedu od Hišam ibn Urve od njegovog oca, kaže: pitao je neki čovjek Aishu radijallahu anha šta je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio, radio išta kod kuće. Kaže: da, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je znao da veže, dakle da povezuje svoje onaj papuče, odnosno svoje sandale, šio bi svoju odjeću, radio bi po kući kao što svako od vas radi u svojoj kući. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije mu bilo teško ni da posluži ni svojim suprugama i zato ga je Aisha radijallahu anha ona istakla po tome u ovim hadisima kad se upitala kakav je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio u svojoj kući. Omer ibn Hatab, učeći od Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem kakav treba da bude, njegova pravednost, dakle, opće poznata, uprkos tome što je bio ono što je bio. I mi Omera rada zamišljamo, kako vi zamišljate? Omer je bio mršav, visok, ćelav, tamnoput, malo trbušića imao, nije bio krupan insan, ali bio opasan. Nikog se nije bojio. I kad su mu poslali onoga izaslanika Bizantijci, traže ga. Gdje, kaže, gdje su mu palač? Nemam, kaže, palač. Gdje je nekak je tamo? A on leži u hladoni svod palme. Kaže, šta ovaj kaže? Sad nam je, kaže, jasno. Zato, kaže, Omere, pravedan si bio, pa si u miru ležao. Dakle, ne bojiš se, nikome ništa nepravdu učinio. Omer radila anhu, čuje da žena ima malu djecu, nema šta da jede. I ona kaže: ja, rab, osvijeti se, kaže Omeru, što sam gladan, što su djeca gladan. Plaču djeca. A on svaku večer hodao, onaj, među kućama, sluša šta narod priča. On je otišao u haznu, dakle, u Bejtul Mal muslimana, donio brašno, došao kod nje i kaže on: onaj, hoću da napravim djeci hranu. Kaže on: Omere, javička, nećeš. Potkuhu, sačekao da nadođe, napravio onaj lepine, probudi, kaže djecu, nek se djeca najdu, kaže: je sad siti, jesu, ne plaću, e, mogu li ja kaj sad ići? Halifa, haloba, naš halifa na birovu, nema ni on jadnik. Grdne rane. Morat ćemo dobre i kasce da onaj okrenemo u tom smjeru. Omer radijallahu anhu drži hutbu puno naroda pred masom i kaže: zabranjujem vam da podižete cijenu mehrova. I onda nekakva žena sačka, kaže: Omer, rekao su to i to, dakle, tebi pravo da ti namaz kaću što nam je Allah dao. Ako se ona tamo druga strana zadovolji, da dadne, neka dadne. I Omer odma drugu hutbu kaže: ja sam pogriješio, hvala Allah da me ta žena opomenula. Preuzeo hilafet, kaže u neko iz mase. Kaže: Omere, ne budeš li kad je pravedan, sabljama ćemo te. Kaže: hvala Allahu kad je dao da u ovome umetu ima koji će Omera sabljom, kaže, ispraviti na pravi put. Kaže: ako skreneš, mi ćemo te. Da znaš, ti možeš biti ono što jesi, ali i mi smo tu sa tobom i mi ćemo biti onaj gori od tebe. Alija ibn Hasan radijallahu anhu arda, kaže: čudim se čovjeku, oholniku, onoga koji se uzdiže. Jučer je, kaže, bio ugrušak, a sutra će biti lešena. Ta predaja se, onaj, spominje i za imama Malika, kad mu je neko rekao, kaže: znaš ti ko sam ja? Kaže: znam. Znam, kaže, jučer si bio, kaže, ustajala onaj kapljica, a sutra si, kaže, usmrđala lešina, a između toga kaj nosiš u sebi izmet. A ovo, kaže. Kaže on njemu: stvarno sam mi ga je opisao, ne treba mi, kaže, više. Pogodilo ga. Ima Malik, radi Anhu Arva.
došao Harun al-Rashid, opet halifa, dakle sve halife. Dolazi halifa u Medinu i vidi da se ljudi okupili oko Malika. I kaže on Maliku, Malike, šta kaže, misliš da nam dođeš nekad kući da nas, kaže, učiš? Ej, kaže. Poznanje se dolazi, znanje ne dolazi. Kaže, pravo si. Dođi ti, kaže, ja sutra. Kad je halifa, kaže, posle kindije. Kaže njemu Malik, ako zakasniš, da znaš da ti u halku neću primiti. Dakle, kad sjedaj učenik, sjedi ti. Nema nakon kad te prahne. Kad je dolazi Harun al-Rashid i donosi njemu sluge stolcu, i on sjedi na stolcu, ima Malik, odmah promijeni temu dersa i kaže, onaj ko bude iskušen pred Allahom, Allah će ga uzeti, onaj ko se oholi, Allah će ga poniziti. Kaže, Harun je onaj skontu i sjest ću ja kaj dolo sa ljudima. Nećeš, drug moj, se isticati među masom. Sješiš sa ostalima. Ne odnosi se na penzionere. Ima ljudi u potrebi. Jel' tako, Hadžija? Ja. Malik ibn Dinar, njemu se pripisuje onaj malo prije, dakle, onaj anegdota, a neki kaže da se prenosi, da se odnosi na imama Malika. Imam Šafija radijallahu anhu ili rahmehullahu ta'ala kaže, najbolji su, kaže, ljudi ili najuzdignuti su ljudi, oni, kaže, koji znaju svoj, kaže, položaj i kod toga stanu. A najviši zasluženi ljudi su kod Allaha subhanahu wa ta'ala oni koji smatraju sebe ništavnim. To jeste, ne pripisuje sebi uspjeh. I najgore da čovjek kaže, ja sam, ja sam, ja sam. To jeste, pripisuje se sebi, a treba da pripiše Allahu tebareke ve ta'ala. I ovim ću završiti. Kaže imam Sufjan ibn Ujajne. Prenosi se od njega da je rekao, grijeh koji je počinio Adem a.s. je bio iz strasti, pa je se, kaže, ponadao te obi, odnosno oprost, pa me Allah oprostio. Šeitan je pogriješio iz oholosti, pa ga je Allah Đeršanu prokleo i ženata protjerao. Molim Allah Đeršanu da nas učini skromnima, skrušenima, da nas učini slugama Islama i muslimana. Možda zakon Allah, za Allah sam gradio svakim dobrom. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.